Poštovani gledalci, pratite vesti za subotu 15. januar. Republička izborna komisija utvrdila je da u Srbiji trenutno ima 6.510.323 glasača za sve jedinice lokalne samouprave i na svim mestima. Konačan broj glasača saopštio je predsednik RIK-a Vladimir Dimitrijević na noćas održanoj sednici RIK-a. A pravo glasa na referendumu koji je zakazan za sutra 16. januar ove godine, a na kome će građani odlučivati o promenama Ustava Srbije u delu koji se odnosi na pravosuđe, prema poslednjim podacima opštinske izborne komisije imaće 55.434 birača na teritoriji opštine Stara Pazova. Građani sa pravom glasa izjašnjavaće se na 53 biračka mesta kao i na prethodnim izborima, a jedina izmena se odnosi na Belegiš gde će se biračko mesto broj 1 umesto u lovačkom domu nalaziti u novoj zgradi osnovne škole. Biračka mesta će biti otvorena od 7 do 20 časova i na svim biračkim mestima će biti obezbeđena dezinfekciona sredstva kao i maske ukoliko glasači dođu bez njih. Već nekoliko dana registruje se petocifreni broj zaraženih, a redovi ispred COVID ambulanti se ne smanjuju. Na sednici kriznog štaba nisu donete nove mere, ali se insistira na poštovanju postojećih. Predložen je kraći period izolacije i manji razmak između druge i booster doze vakcine. Situacija sa koronavirusom iz dana u dan je sve teža i u Staropazovačkoj opštini saznajemo od doktorke Snežane Tabakovi, direktorke Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović-Zmaj. U posljednja tri dana na dnevnom nivou bude pregledano preko 250 pacijenata, oko 150 njih se upućuje na testiranje, a pozitivan rezultat na koronavirus dobije čak 65%. I dalje rade 4 lekara u dve smene. Kako bi se izbjeglo unošenje virusa u prostorije doma zdravlja u takozvanu zelenu zonu, svaki pacijent sa bilo kakvim simptomima koji podsjećaju na koronavirus najpre se šalje u COVID ambulantu na testiranje. Lekari apeluju na izbjegavanje gužvi, poštovanje protiepidemijskih mera i vakcinaciju. Tim za škole doneo odluku da učenici osnovnih škola u autonomnoj pokrajini Vojvodini kojima se završava zimski raspust, obrazovno-vaspitni rad od ponedeljka 17. januara realizuju kroz neposredni rad u školi. Za učenike srednjih škola u Vojvodini od ponedeljka nastava će se odvijati po kombinovanom modelu. Što se tiče početka nastave u centralnoj Srbiji, utorak će biti održane dodatne konsultacije vezane za početak nastave u osnovnim i srednjim školama na teritoriji cele Srbije. Bilo bi dobro da makar dve do tri nedelje u školama bude primenjena online nastava, rekao je za RTS dr. Branislav Tiodorović nakon sednice kriznog štaba. U ponoć je počela prijava za dobijanje državne pomoći namenjene mladima. Prema rečima ministra finansija Siniše Malog, u prvoj minuti se prijavilo 1370 ljudi, a u prvih 12 sati prijavilo se skoro 250.000 mladih. Ističe da je interesovanje mladih od 16 do 29 godina za ovaj vid pomoći ogromno. Mladi se za novčanu pomoć mogu prijaviti na portalu Uprave za trezor na adresi idp.trezor.gov.rs od danas do 30. januara. U nedelju 16. januara u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi biće održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Svi zainteresovani zdravi sugrađani stariji od 18 godina krv mogu dati od 8 do 13 časova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv radi održavanja stabilnih zaliha. Sutra ujutru mestimično magla, u slab ponegde i umeren mraz. U toku dana preovlađivaće sunčano vreme. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od minus 6 do minus 1, a najviša dnevna od 3 do 8 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.